cijenjene majke i sestre. Neka je hvala našem gospodaru, Allahu Dželešanu, salavat i selam, neka je našem poslaniku i miljeniku Allahovom, poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, njegovom častom, čestitom i uzoritom rodu i njegovim ashabima, molim Allaha Dželešanu da se svima nama smiluje, da se na pravi put uputi, da uzvišeni Allah Dželešanu nam podari blagodati ovoga i budućeg svijeta, zaštiti nas njihovih zala, te da uzvišeni Allah Dželešanu milost svoju ukaže svim našim umima, među njima posebice našim najvišim umima. Molimo uzvišenog Allaha Dželešanu da se smiluje i svoj našoj braći i sestrama, natračenima, bolestima i svima onima koji se nalaze u dunjalučkim poteškoćama, da im uzvišeni Allah Dželešanu pronađe izlaza i spasa, a posebice da se uzvišeni Allah Dželešanu smiluje i pomogne našu braću i sestru u Palestini. Amin. Drago braćo i drage sestre, nalazeći se još uvijek u mjesecu Rebi-ul-Evvelu, mjesec u kojem je uzvišeni Allah Dželešanu poslao poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme da njegov nur obasja ovo dunjalučke puteve svakoga od nas ili onoga ko za tom svjetlošnju nura traga, želim sa još jednog aspekta da progovorimo na današnjoj hutbi radi pouke za nas koji u današnje vrijeme živimo o jednoj, još jednoj dimenziji života našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, za koju smatram da nam je izuzetno korisna i plodna, da o njoj razmišljamo i da o njoj računa vodimo. Naime, Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, bez obzira što ga je uzvišeni Allah dželešanu učinio s jedne strane kao čovjekom u smislu dunjaloških okolnosti plemiće, jer je Allahov poslanik Muhammed alejhisselam pripadao plemićkoj mekanskoj porodici. S druge strane ga učinio poslanikom u smislu vjere i poslanja od Allaha dželešanu, i to najodabranijim poslanikom. Bez obzira govoreći o ovoj duhovnoj veličini, a i ovoj dunjaličkoj duhovnosti, Allahov poslanik sallallahu alejhisselam od početka do kraja svoga života bio je jednostavan, prizemljen i skroman insan. Bez obzira na okolnosti u kojima je mogao da živi, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, najprostije kazano, mogli bismo kazati da je proveo život kao jedan siromah. Nije on siromah bio, nego je tako živio da bi se sa njegovim životom mogao poistovjetiti najveći siromah. Do mjere, kako na to Hazret Aisha radijallahu anha kaže, kad je u pitanju njegova porodica, ona kaže, nije se porodica Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme nikada dva dana zaredom zasitila kruha. Dragi moj brate i draga sestro, porodica našeg voljenog poslanika zajedno sa njim nikada dva dana uzastopno nije imala kruha u kući da ga jede. Nikada se dva dana nisu spojila. Do te mjere je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, od dunjaluka s jedne strane koji mu je Allah dao, rekao sam, plemić koji on porodici pripadao, imao je svu predispoziciju, Hazreti Hatidža, supruga njegova, koja je bila još iz bogatije porodice i još bogatija od poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ta dva imetka su se združila radi toga da bi siromaha pomogla. Da bi drugima od koristi to što oni imaju bilo, a ne njima. I od početka do kraja života Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme proveo je svoj život na takav način, s jedne strane u tom dunjalučkoj skromnosti. Do mjere najilustrativniji je primjer kada mu jedne okolnosti dok su Medini. Uzmite da je Boži poslanik ali i sallallahu alejhi ve sellem tada krav, vladar jedne države. Vladar jedne države. Da ima na stotine hiljada ljudi koji ga slijede u vjeru. I da vodi jednu veliku državu već tada. Hazreti Omer radijallahu anhu dolazi Božijem poslaniku ali i
Selam i zateče ga on leži, spava. Zateče ga u njegovoj kući, koji danas je lijepo to što su oni koji su trudeći se o svakom detalju danas rekonstruisali kuću Allahovog poslanika. Evo mladi ste mnogi od vas, otvorite internet, potražite kako je izgledala kuća Allahovog poslanika. Ukucajte na internet baš bilo šta pametno u svom životu, pa to potražite. Ilustrativno da vidite njegovu kuću. I Hazreti Omer u tu njegovu kuću ulazi, zateče ga, a on leži, nema postelje, nema dušeka, nego ima hasur. A starija generacija zna šta je prava hasura. Leži na hasuri, a jastuk mu napunjen grančicama od palme. Tvrdo jedno, tvrdo drugo, tvrdo treće. Ništa od udobnosti dunjalučke. Kada je ustao, Hazreti Omer radijallahu anhu gleda u njega i vidi tragove po cijelome tijelu onoga na čemu je ležao. I po licu, i po rukama, i po tome, jer sve ono tvrdo, mi znamo, mama ti neka stvar će se ostavi trag na tijelu. I zaplaka Hazreti Omer. Plače. Gleda ga Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem i kaže, o Omere, šta ti je? Šta ti je, Omere, što plačeš? A on kaže, ja Rasulullah, na kojem si ti položaju kod Allaha i kod ljudi, a naspram tebe takvoga, vladari Persije i Kisre spavaju na dubo, na mekahnim, udobnim dušecima i u vilama i dvorcima, a ti kao Allahov poslanik na tome spavaš. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, o Omere, jesi li ti zadovoljan da je nama Allah dao onaj budući svijet koji je vječan, a njima ovaj prolazni? Dragi brate i draga sestro, ta skromnost poslanika Muhammed alejhi selam, ona nije farz, ona nije vađiv, ona je primjer. Ja sam naveo s početka kur'anske ajete iz sure Kalem, Nun, u kojoj uzvišeni Allah Dželešanu kaže, doista si ti, o Muhammede, najljepšeg morala i čuti. U tebe se najbolje ljudi mogu ugledati. Nije Boži poslanik, ali bi se nam odvrćao svoje shabe da imaju i postelje, i dušek, i kuće, i avlije, i tako dalje. Nego ih je podsticao i svojim primjerom da ih to ne zavede, pa da ne zaborave na Allaha i na budući svijet i ne okrenu sav svoj život u ono što će na ovome dunjaluku steći i na kraju ostaviti. Na kraju ostaviti. Zato, dragi brate i draga sestra, ova dimenzija života Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je meni i vama danas izuzetno bitna. Izuzetno bitna jer svi mi, hvala Bogu, znamo za Allaha. Kažemo da slijedimo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali veoma mnogo, do mjere da smo veoma opasno zagazili u to da sve smo spremni uraditi radi onoga svijeta radi kojeg ćeš i ja i ti. Samo sutra svoje ruke, neko će ti ih čak drugi niz tvoje tijelo spustiti i u zemlju te crnu povaliti. Sve što si radio i činio, ostaće u tome. Nije problem i nije zlo u tome da i radiš i kućiš i ostaviš iza sebe. Nego je problem da kućeći i trudeći se da drugima ostaviš, zaboraviš sebe. Jer i mene i tebe zaboravit će i moje i tvoje i dijete i bilo ko na ovome svijetu. Veoma brzo. Budimo iskreni. Budimo iskreni. Koji nemamo roditelja više. Prođe li dan da se svoga roditelja ne sjetimo? Prođe. Prođu i mjeseci. Mnogima od vas prođu decenije, pa dođete 10-15 godina poslije, kažete, pa ne možeš se nisjeti kad je babo umro, kad je mati umro, ne može to je nešto što se zaboravi. A babo i mati
sav svoj dunjalu potroši da to djetu ostavi, ne bi li to djete znalo za njim kada ne vrlo. Neće. Zašto? Pa što je to priroda čovjeka? Svako leti za sobom kada treba da za time ide. Zato, dragi brati i draga sestro, o sebi povedi računa dok si na dunjalu i kući, i usrpala, i kapitalizira. Ali nemoj zaboraviti na Allah, da će te šalu. Nemoj zaboraviti da ćeš sve to ostaviti. Pa pogledaj što si kapitalizirao i šta si za Allaha pripremio. Šta si za crnoga kabura svoga pripremio. Šta to ima kada završe sve dunjaločke priče. Kada se počnu vagati djela koja se pred Allahom važu, šta tada od kapitala imaš? O tome na mjene počni voditi računa. Posebice gledajući na uzor našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, koji da je i najbogatiji bio i da je sve udobnosti dunjaluka imao, njega to ne bi zadalo. On ne bi nam Allaha zaboravio. Primjer Sulejmana alejhi ve selleme imate u Kur'anu, koji kada u Fesiri o njemu govori, on je samo jednoga dana zakasnio u prvi vakat namaz svoj obaviti. Zato što se bio zagledao u stada konja koja je imao, pa gledao kako se oni nije polepršao, tamo igraju, kako skaču, kako trču i tako dalje. I zakasnio se u tome svemu i vrijeme da prošlo. Kada je shvatio šta je učinio, sve što je imao dao je Allah, sve dao si ono. Sve da u drugima. Zašto? Vidio je da je to može odvratiti i sada to da vlada Želešana. A ja i ti odvratim te posao, te kuća, te porodica, te prijatelji, te drugovi, te sve ono što ćemo i ja i ti ostaviti. Sve nas odvratio da vlada. A Allah koji nas čeka kada se njemu vratimo na njih zaboravi. Zato kroz primjer skromnosti Allahovog poslanika Muhammeda i Sena, koji ne samo da je bio skroman u ovom aspektu svoga života, bio on skroman sa ljudima, bio skroman u svome odnosu, on je radio i trudio se i on je zajedno sa svojima slavima džamiju zidao i on je hendeke, kanale oko Medine kopao i on je sa ljudima kurme brao, druge stvari činio, dakle redovne dunjalučke poslove obavljao. Ništa se nije htio izdvajati, ni po čemu drugačije od ljudi nije bio, od svojih slava, ali najprimjerenije bio je u pogledu dunjalu kada ga nimalo to nije uspjelo zavarati. I na koncu samo ću još jedan primjer kazati. Allahov poslanik je Ebelu preselio. Kaže se da kada je u onoj posljednjoj smrtnoj, da kažemo, agoniji bio, pa povremeno se gubio, kada bi iz nesvijesti dolazio, prvo što je pitao kad je prvi put iz nesvijesti se povratio, pitao je Hazreti Ajšu gdje je onaj dirhem što ga kod kuće imamo, jeste li ga podijelili. Pa oni nisu uspjeli, znate kako oko bolesnika kada dušu ispušta, nije vama do onoga ništa vam kaže do kraja, a on se opet u nesvijesti pa ponovo sebi dođe, kad je opet došao, opet prvo kaže Ajša jeste li podijelili. Jeste li podijelili? Samo to što je u kući imao. Jeste li podijelili? Oni opet ne podijeli. Kad je treći put se probudio ponovo, kaže, jeste li podijelili? Tada su oni otišli i to riješili, jer su znali da će ih pitati dok ne umre o tome, je li išta ostali za njega? Ništa nije ostalo. Ništa. Ništa nije ostalo, ni ženi, ni djeci, ni bilo kome. Sve Allah radi, pošalji, sve ćeš naći. Zato, dragi brati i draga sestro, kroz ovaj primjer naučimo se da mi moramo više, da moramo ugovornije, da moramo ustrajnije činiti, Allah radi, ne bismo li bili od onih koji dunjaluk neće zavarati, pa da sve od dunjalučkog vremena ne potrošimo za ono što nećemo od toga na koljucu mi koristi imati, već je nekom i drugome u nasljeđu ostati. Moleći gospodara Allaha Đelešanu na kraju ove hutbe, da imen imama Allah Đelešanu se smiluje i pravi put nam podari i posebice da nas uzvišeni Allah Đelešanu skromnošću odlikuje, da budemo od onih koji će znati da dunjaluku se vladati tako da nas dunjaluk ne zavara, da nam ga Allah da